Dobar dan svima. Moje ime je Mirela Lončar, ja sam doktorantkinja na Fakultetu političkih nauka i ja ću vam danas govoriti o aktivnostima Organizacije islamske saradnje u cilju širenja zajednice svih muslimana, UME, i to ću uraditi na primjeru slučaja takozvanog Kosova. Pre nego što počnem, žela bih da se zahvalim Kulturnom centru Novog Sada, direktoru Bojanu Panotoviću i saradnicima koji su omogućili održavanje ovog predavanja. Ja bih htjela da istaknem da se ova tema koju danas proučavamo spada u oblast proučavanja politikologije religije, jedne od najmlađih politikoloških disciplina koja je nastala na Fakultetu političkih nauka 1993. godine u Beogradu i odatle ona je izvezena u svet, danas se proučava na svim svetskim univerzitetima i fakultetima. Ovom organizacijom, Organizacijom islamske saradnje, koja se pre nazivala Organizacija islamske konferencije, prvi kod nas se bavio profesor dr. Miroljub Jevtić u svojoj magistarskoj tezi, koja je odbranjena na Pravnom fakultetu 1984. godine. Ova teza, magistarska teza profesora Jevtića, je ujedna naučna studija na svetu o ovoj organizaciji zajedno sa još jednom studijom na nemačkom jeziku. Nakon profesora dr. Miroljuba Jevtića, ovom organizacijom se kod nas bavio i naš ambasador i publicista Oliver Otežica, koji je napisao prvu naučnu monografiju o ovoj organizaciji i ona je objavljena 2008. godine. Ja radim doktorsku tezu pod nazivom Organizacije islamske saradnje u savremenim međunarodnim odnosima od meke moći do čvrstog izazova i upravo slučaj takozvanog Kosova predstavljaće jedno od poglavlja moje doktorske disertacije. E sada da počnemo. Naime, kako bi vam na najbolji mogući način opisala aktivnosti Organizacije islamske konferencije, ja ću prvo krenuti od uticaja religije na međunarodne odnose i na međunarodnu arenu. Naime, religija je snažan faktor koji utiče na međunarodne odnose, na međunarodnu arenu, posebno svojim transnacionalnim karakterom. Religije kao što su islam, hrišćanstvo i budizam imaju taj transnacionalni religijski akter. Od 70. godina 20. veka dolazi do globalizacije, dolazi do tehnoloških inovacija, do porasta obrazovanja i tada se u međunarodnoj areni otvara jedan prostor za, pored delovanja državnih aktera, otvara se prostor za delovanje i nedržavnih aktera u međunarodnoj areni. I ti nedržavni akteri jesu upravo transnacionalne korporacije i organizacije. Pored toga, vidljivi su i transnacionalni religijski akteri. Jedan od ovih transnacionalnih religijskih aktera koji biva vidljiv i uticajan u međunarodnoj areni jeste i Organizacija islamske saradnje kojom se danas bavimo. Ja sam za danas uzela teorijski okvir profesora Jeffreya Hinesa koji kaže da transnacionalni religijski akteri utiču putem metoda meke moći na stvaranje transnacionalnog religijskog društva izvan teritorijalnih granica i oni time mogu predstavljati izazov za međunarodni poredak, ali isto tako i za suverenitet država. Mi se danas bavimo naravno transnacionalnim religijskim akterom, Organizacijom islamske saradnje, kao i transnacionalnim religijskim društvom, Zajednicom svih muslimana UMOM. I u skladu sa tim, naše istraživačko pitanje danas će biti da li Organizacija islamske saradnje u cilju širenja UME predstavlja izazov za suverenitet i teritorijalni integritet država koje nisu njene članice, konkretno Republike Srbije, time što u svojim rezolucijama poziva svoje države članice na priznavanje jednostrano proglašene nezavisnosti takozvanog Kosova, znači Južne srpske pokrajine. Naime, cilj ovog predavanja jeste da ukaže da je pitanje takozvanog Kosova zapravo islamsko pitanje, stoga što nalazimo da takozvano Kosovo uživa podršku najvećeg međunarodnog reprezenta islama, upravo ove organizacije, Organizacije islamske saradnje. Ja ću sada nešto reći o Organizaciji islamske saradnje, naime,
nastanak ove organizacije kao i opšte karakteristike. Nakon raspada Osmanskog carstva, muslimanski svet je izgubio svog međunarodnog reprezenta. Stoga dolazi do potrebe da muslimanski svet formira svog međunarodnog reprezenta. A neposredan povod za formiranje ove organizacije predstavlja upravo paljenje džamije Al-Aqsa u Jerusalimu ili Al-Kutsu, kako muslimani nazivaju Jerusalim, kada je kralj Saudijske Arabije, Fejzal, uputio poziv svim liderima muslimanskih država da se ujedine protiv izraelske kontrole trećeg svetog mesta u islamu. Naime, koliko je Jerusalim, tačnije Al-Quds, bitan za muslimane, možemo videti zato što Al-Quds predstavlja treće sveto mesto islama, jer se upravo tamo nalaze džamija Al-Aqsa i kupola na steni. Upravo je sa ovog mesta, znači trećeg svetog mesta islama, prorok Muhammed na svom krilatom konju Buraku je poletao u nebo i to putovanje se naziva Mirađ i zbog toga ovo mesto je od neprocenjive važnosti za muslimanski svet. Stoga na prvom islamskom samitu koji je održan u Rabatu u Maroku 1969. godine dolazi do formiranja tada organizacije islamske konferencije, koja se, jeli tako, tada zvala, i ciljevi ove organizacije koje su definisani po njenom formiranju jesu upravo, prvi i osnovni cilj formiranja ove organizacije jeste rešavanje pitanja Palestine i Jerusalima, tačnije Al-Kudsa, zatim zaštita svetih mesta u islamu i naravno ojačavanje ekonomske saradnje između država članica ove organizacije. Ono što je isto jako bitno da naglasimo jeste da je organizacija islamske konferencije u jednoj od svojih rezolucija proglasila i sveti rat džihad Izraelu. Ova organizacija jeste pan-islamska organizacija koja tvrdi da predstavlja kolektivni glas svih muslimana i da govori u ime islamske ume. Ona je najveća islamska međuvladina organizacija na svetu, a druga po redu najveća međuvladina organizacija na svetu odmah posle organizacije Ujedinjenih nacija. Ono što čini ovu organizaciju unikatnom organizacijom u korpusu svetskih međuvladinih organizacija jeste upravo njen religijski identitet koji nalazimo taj islamski identitet u ovoj organizaciji. Ono što je takođe bitno jeste da naglasimo da je sedište ove organizacije u Džedi, u Saudijskoj Arabiji. Međutim, sedište ove organizacije je samo privremeno u Džedi, u Saudijskoj Arabiji. Očekuje se da sedište ove organizacije bude u Jerusalimu, tačnije u Al-Kudsu, nakon njegovog oslobađanja. Ova organizacija obuhvata 1,8 milijardi vernika muslimana, jeli, i obuhvata 57 država članica. To su uglavnom većinski muslimanske zemlje, ali ova organizacija broji neke zemlje koje imaju muslimansku manjinu. Takođe, u ovoj organizaciji nalazimo i države posmatrače ove organizacije i to su Bosna i Hercegovina, zatim Centralna Afrička Republika, zatim Kraljevina Tajland, Ruska Federacija, što je nama jako bitno, Turska Republika, Severni Kipar. Ja ću vam sad pokazati i mapu. Ovde možemo videti zelenom bojom označene su države članice ove organizacije, dok su crvenom bojom označene države posmatrači unutar ove organizacije. Takođe, logo ove organizacije koji se sastoji od kabe ili ćabe, globusa i polu meseca. Kao što smo već rekli, organizacija Islamske konferencije jeste formirana 1969. godine u Rabatu u Maroku. Međutim, ova organizacija donela i svoju povelju 1972. godine, prema čemu nalazimo tri glavna organa ili tela ove organizacije, i to su upravo konferencija kraljeva i šefova država i vlada, zatim konferencija islamskih ministara inostranih poslova i generalni sekretarijat. Međutim, usled reformisanja ove organizacije, ona je donela novu povelju 2008. godine, po kojoj nalazimo 11 glavnih organa ove organizacije. Između ostalog, najbitniji jeste Islamski samit.
Ova organizacija je kao odgovor na univerzalnu deklaraciju ljudskih prava Ujedinjenih nacija donela svoju Kairsku deklaraciju o ljudskim pravima u islamu 1990. godine. I ova deklaracija, Kairska deklaracija, u mnogo čemu kontradiktorna univerzalnoj deklaraciji ljudskih prava Ujedinjenih nacija, upravo zbog toga što ističe primat islama i ona po brojnim autorima predstavlja alternativni set ljudskih prava baziran na konzervativnoj interpretaciji islamskog prava. I ono što je bitno za nas i za današnje predavanje jeste da ova deklaracija, Kairska deklaracija, ističe da islamska uma jeste najbolja nacija koja treba da vodi čovečanstvo. Ova organizacija je 2000. godine krenula u reformisanje. Naime, na današnji dan, 11. septembar, došlo je do napada na Sjedinjene Američke Države. I tada dolazi do porasta islamofobije u svetu. Stoga, jedan od razloga da se ova organizacija reformiše jeste upravo taj, ali isto tako ova organizacija se suočavala sa brojnim poteškoćama u svom radu i ona je donela odluku da se reformiše. Stoga je donela desetogodišnji plan akcije 2005. godine, kao što smo već rekli, novu povelju 2008. godine i promenila je naziv 2011. godine iz Organizacije islamske konferencije u Organizaciju islamske saradnje. Takođe, usled tih reformi dolazi do pojačane aktivnosti u okviru oblasti ljudskih prava. Naime, ova organizacija je nastojala da utiče, to jest da deluje, jeli, na Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ali kako je shvatila da nema značajnijeg uticaja tamo, ona je shvatila da, ona je nastojala, znači, da utiče na oblast ljudskih prava kako bi uticala na Komisiju za ljudska prava. Takođe, dolazi do povećanja budžeta. Saudijska Arabija predstavlja glavnog financijera ove organizacije, jeli, i usvaja se novi desetogodišnji plan akcije za period od 2016. do 2025. godine, koji ističe 18 prioritetnih oblasti. Prvo i osnovno jeste rešavanje pitanja Palestine i Jerusalima Al-Kudsa, znači, zatim islamofobija, borba protiv terorizma, ljudska prava, financije, investicije, dijalog i tako dalje. Ova organizacija suočava se i sa brojnim izazovima, to su posebno izazovi unutrašnje strukture. Naime, rivalitet, suprotni interesi kao i različite verzije islama, Saudijske Arabije i Irana, jesu kamen spoticanja u funkcionisanju ove organizacije. Takođe, nalazimo i nedostatak izvršne autonomije organizacije islamske saradnje i ova organizacija suočava se, kao što sam već rekla, sa određenim finansijskim poteškoćama. Međutim, Saudijska Arabija je glavni finansijer. Isto tako, u Saudijskoj Arabiji nalazimo i privremeno sedište ove organizacije. Saudijska Arabija jeste i čuvar svetih mesta Meke i Medine. Stoga nalazimo da Saudijska Arabija ima dominantnu ulogu u ovoj organizaciji. Kao što smo već rekli, Organizacija islamske saradnje predstavlja najznačajnijeg međunarodnog reprezenta islamskog sveta i to je druga najveća međuvladina organizacija na svetu, odmah posle Organizacije Ujedinjenih nacija. Ona je jako aktivna u savremenim međunarodnim odnosima i tu ćemo sad ispitati odnos ove organizacije sa Ujedinjenim nacijama, ali isto tako i sa Evropskom unijom. Ona takođe ima i aktivne odnose sa drugim organizacijama poput Arapske lige i drugih. Naime, sve zemlje članice Organizacije islamske saradnje su članice Ujedinjenih nacija, međutim, tu bi samo istakli status Palestine. Naime, Palestina u Ujedinjenim nacijama ima status države posmatrača, ali ne članice Ujedinjenih nacija od 2012.
godine i upravo je Palestina taj status u Ujedinjenim nacijama stekla naporima i lobiranjem ove organizacije unutar Ujedinjenih nacija. Organizacija Islamske zajednice ima status posmatrača u Ujedinjenim nacijama od 1975. godine i ona ima dve misije u Ujedinjenim nacijama, jednu u Njujorku, a druga se nalazi u Ženevi i od 2012. godine ove misije se redovno sastaju u Njujorku kako bi napravile politiku delovanja i razvile islamsku strategiju unutar organizacije Ujedinjenih nacija. Teme koje su od prioritetne važnosti za organizaciju islamske saradnje unutar Ujedinjenih nacija jeste pitanje Palestine, ljudskih prava, terorizma, islamofobije, pitanje Kašmira, Kipra, Somalije, Rohinđa, muslimana, ali isto tako priznavanje takozvanog Kosova kao nezavisne i suverene države. Pored Ujedinjenih nacija, ova organizacija ima saradnju i sa Evropskom unijom. Naime, Organizacija islamske saradnje ima stalnu posmatračku misiju u Evropskoj uniji u Briselu od 2012. godine. Međutim, kamen spoticanja u odnosima ove dve organizacije jeste upravo pitanje Kipra. Naime, Kiparska republika predstavlja državu članicu Evropske unije od 2004. godine, a Turska republika Severni Kipar, koju priznaje samo Republika Turska, ima status države posmatrača u ovoj organizaciji. Stoga ta tačka predstavlja znači osetljivu tačku u odnosima ove dve organizacije. Kako smo eto nešto rekli, da kažem, o opštim karakteristikama ove organizacije, mi ćemo se sad bazirati na naš teorijski okvir o transnacionalnim religijskim akterima i transnacionalnom religijskom društvu, tačnije Organizacije islamske saradnje i o zajednici svih muslimana UMI. Organizacija islamske saradnje, kao što smo već rekli, govori u ime svih muslimana i u ime muslimanske UME. Reč UMA ima svoj koren u arapskoj reči UM, što znači majka ili poreklo. To je zajednica koju je stvorio verovesnik Muhammed u Medini i ona je u stalnoj pokornosti Bogu. Naime, muslimani širom sveta veruju da su ujedinjeni vezom vere u zajednicu svih muslimana UMU koja nadilazi plemenske, nacionalne i bilo koje druge manjinske pripadnosti. Znači, UMA predstavlja ekstrateritorijalnu zajednicu svih muslimana i iskazuje znači primat religijske pripadnosti islama nad nacionalnom pripadnošću. Znači, muslimani su pre svega braća po veri i islam zastupa jednakost svih vernika. Takođe, muslimani imaju zadatak da uvek štite i brane druge muslimane. Kao što smo rekli, ova organizacija jeste upravo unikatna organizacija, upravo zbog svog religijskog identiteta kojeg nalazimo u islamu. Islam je jedna od najvećih i najznačajnijih religija danas, okuplja 1,8 milijardi vernika. I to je religija, da kažem, vredna svakog poštovanja. Islam predstavlja aktivno i miroljubivo potčinjavanje Božijoj volji i težnju ka ostvarenju Božijeg suvereniteta na zemlji. Glavna ideja islama se zasniva na otkrovenju i šerijatu, gde se nalazi da vernici imaju obavezu da žive, da kažem, u jedinstvenoj državi. Religija islam namenjena je celom svetu, a prema mnogim autorima ona predstavlja i planetarnu ideologiju. Dužnost islamske države jeste da vrši islamsku misiju, davu, znači da se islam pripoveda sve dok čitav svet ne postane jedinstvena država. Pošto smo rekli da je ova organizacija upravo najznačajniji međunarodni reprezent islama, mi ćemo sad nešto reći o odnosu islama, međunarodnog prava i međunarodnih odnosa. Naime, islamsko pravo šerijat sadrži deo koji se tiče međunarodnih odnosa. Taj deo se u klasičnoj islamskoj teoriji naziva sir. Naime,
koncepcija islamskog međunarodnog prava isključuje ono što predstavlja osnov savremenog međunarodnog prava, a to je postojanje različitih suverenih teritorijalnih država. Islamsko pravo je podelilo svet na svet islama i svet rata, Dar al-Islam i Dar al-Harab. Odnos muslimana prema nemuslimanskim državama, kako to profesor dr. Miroljub Jeftić kaže, predstavlja samo privremeno priznanje do stvaranja jedinstvenog islamskog poretka na svetu i jedinstvene islamske države iza koje stoji Bog. E sada, mi moramo reći da kao najbitnija tri formalna principa i vrednosti organizacije islamske saradnje se ističu sledeći. To su islamske vrednosti, ljudska prava i suverenitet. Ali isto tako mi moramo naglasiti da je koncept islamske ume i državnog suvereniteta zapravo kontradiktoran. Zašto? Naime, suverenitet se različito shvata u klasičnoj političkoj teoriji, a različito u islamu. Suverenitet se u islamu označava pojmom hakemija i odnosi se na hakema koji predstavlja suverena u islamu, a to je Bog Allah. A suverene države funkcionišu zarad interesa država, a ne zarad interesa religijskih zajednica koje ne priznaju teritorijalne granice. Koncept islamske ume podrazumeva, kao što smo već rekli, ekstrateritorijalnu zajednicu muslimana i štiti interese muslimana bilo gde na svetu, pa čak i u državama koje nisu članice ove organizacije. I upravo ovde dolazimo do naše ključne hipoteze, koje glasi: organizacija islamske saradnje usled težnje za zaštitom interesa muslimanskog stanovništva u državama koje nisu njene članice utiče na pitanje državnog suvereniteta i teritorijalnog integriteta tih država, konkretno u našem slučaju Republike Srbije, time što u svojim rezolucijama poziva svoje države članice na priznavanje jednostrano proglašene nezavisnosti takozvanog Kosova južne srpske pokrajine. Naime, Republika Srbija predstavlja suverenu, nezavisnu, međunarodno priznatu državu članicu Ujedinjenih nacija. Prema Ustavu Republike Srbije, pokrajina Kosovo i Metohija predstavlja sastavni deo teritorije Republike Srbije. Nakon rata 1999. godine, Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija doneo je rezoluciju 1244, u kojoj je pokrajina Kosovo i Metohija se stavlja pod privremenu upravu Ujedinjenih nacija. Međutim, privremene institucije samouprave u Prištini su suprotno međunarodnom pravu, Ustavu Republike Srbije i rezoluciji 1244 proglasile nezavisnost takozvanog Kosova 17. februara 2008. godine. Republika Srbija čini sve da diplomatskim i mirnim putem sačuva pokrajine Kosovo i Metohija u svom sastavu. I ovim proglašenjem takozvanog Kosova učinjen je presedan u međunarodnim odnosima i međunarodnom pravu i takođe povređen je Ustav Republike Srbije kao i rezolucija. Međutim, čak i pored ovog presedana, značajan broj zemalja je priznao nezavisnost takozvanog Kosova, a među njima su i neke države članice organizacije islamske saradnje. E sada, ja ću se malo vratiti u prošlost kako bi ukazala na to da ova organizacija nije samo da sad lobira za priznavanje nezavisnosti takozvanog Kosova, ona je i ranije radila zarad interesa muslimanskog stanovništva. Naime, na teritoriji Kosova i Metohije nalazimo 95,6% muslimana. Stoga, ovo područje predstavlja interes najvećeg međunarodnog reprezenta islama, organizacije islamske saradnje. I u skladu sa tim, još 1992. godine definisani su ciljevi organizacije islamske konferencije, koja se nekada tako zvala, na sastanku Međunarodnog saveta za džamije u Meki u Saudijskoj Arabiji. I to su sledeći ciljevi: da Bosna i Hercegovina bude priznata kao nezavisna država u granicama koje je definisao AVNOJ, da se pomogne Albancima Kosmeta da formiraju samostalnu političku zajednicu, da se prizna politička autonomija Raške oblasti i da se Makedonija preuredi u smislu podele suvereniteta između Makedonaca i muslimana. Kao što vidimo, još tada je organizacija islamske konferencije radila
u interesu zaštite muslimanskog stanovništva. Ono što bi ja, da kažem, naglasila jeste da nakon rata 1999. godine organizovana je konferencija ministara inostranih poslova, znači islamskih, ministara inostranih poslova organizacije islamske konferencije u Burkini Faso u periodu od 28. juna do 1. jula 1999. godine. I na toj konferenciji jedna od glavnih tema bila je upravo situacija na Kosovu i Metohiji. I tada je istaknuto da je ovo pitanje isključivo islamsko pitanje. Predsjednik Burkine Faso, Blaise Compaore, je tada istakao da je jedno od pitanja koje najviše brine islamski svet upravo tragedija muslimana Kosova. Takođe, na istoj konferenciji ministar inostranih poslova Katara istakao je tragičnu situaciju muslimana Kosova. Ali ono što je, da kažem, za nas najbitnije jeste sledeće. Na samitu kraljeva i šefova država i vlada organizacije islamske konferencije koja se održala u Kataru 2000. godine, usvojena politička rezolucija koja se takođe tiče Kosova i Metohije i godinu dana kasnije na 28. konferenciji islamskih ministara inostranih poslova organizacije islamske konferencije 2001. godine u Maliju, takođe usvojena je politička rezolucija o situaciji na Kosovu koja poziva Ujedinjene nacije da podrže pravo naroda Kosova na samoopredeljenje kako bi sačuvali svoju kulturnu baštinu i islamski identitet. Po proglašenju nezavisnosti takozvanog Kosova, koje je usledilo 17. februara 2008. godine, dan kasnije, generalni sekretar ove organizacije, koja se tada zvala Organizacija islamske konferencije, profesor Ekmeledin Isanoglu, izjavio je sledeće. Veoma značajan događaj desio se juče. Kosovo je konačno proglasilo svoju nezavisnost posle duge i odlučujuće bitke naroda. Kako mi nalazimo ovaj srećan rezultat, proglašavamo našu solidarnost i podršku našoj braći i sestrama tamo. Islamska uma želi im uspeh u njihovoj novoj borbi za izgradnju jake i perspektivne države sposobne da unapredi svoj narod. Nema sumlje da je nezavisnost Kosova prednost muslimanskog sveta i jačanja islamske akcije. Međutim, mi moramo reći da po proglašenju nezavisnosti takozvanog Kosova, ove kvazi države, mali broj zemalja ove organizacije, znači država članica, je priznao takozvano Kosovo. I tu moramo zahvaliti Ruskoj federaciji. Naime, kao što sam već na početku navela, Ruska federacija predstavlja državu posmatrača u ovoj organizaciji. Stoga mi smo imali snažnu podršku Ruske federacije u ovoj organizaciji koja je na neko vreme, da kažem, uticala na to da neke države članice organizacije islamske saradnje ne priznaju nezavisnost takozvanog Kosova. Ali 2009. godine naporima Saudijske Arabije i Albanije predložena je rezolucija u ovoj organizaciji o progresu demokratije na Kosovu kao i o progresu, da kažem, demokratskih institucija na Kosovu. I ta rezolucija je usvojena od strane svih država članica ove organizacije prema navodima albanskog ministra tadašnjeg spoljnih poslova Baše. Republika Srbije je lobirala protiv ove rezolucije, ali nažalost nije uspela. Međutim, podrškom Sirije, Egipta, Azerbejdžana i drugih država članica organizacije islamske saradnje u kojima je Ruska federacija uticajna, organizacija islamske saradnje je nakratko prekinula za dalja lobiranja za priznavanje takozvanog Kosova. Međutim, ono što nama nije išlo na ruku, a jeste išlo u korist Albanaca sa Kosova, jeste savetodavno mišljenje Međunarodnog suda pravde o proglašenju, to jest jednostranom proglašenju nezavisnosti takozvanog Kosova. To savetodavno mišljenje je doneto 2010. godine i upravo nakon toga dolazi do povećanja broja zemalja koje priznaju takozvano Kosovo i takođe dolazi do intenzivnijeg lobiranja za priznavanje nezavisnosti takozvanog Kosova.
2012. godine tadašnji premijer takozvanog Kosova, Hašim Tači, bio je prvi put u poseti ovoj organizaciji, organizaciji za saradnju u Džedi, u ovoj Saudijskoj Arabiji. Tom prilikom on se sreo sa tadašnjim generalnim sekretarom organizacije islamske saradnje, Ekmeledinom Isanoglom, koga sam već spomenula. I gospodin Isanoglu mu je predstavio tada istoriju podrške ove organizacije takozvanom Kosovu, koja datira još od 1996. godine. Ono što je svakako jako bitno za ovo predavanje jeste da kažemo da organizacija islamske saradnje konstantno donosi rezolucije u kojima poziva države, svoje države članice da priznaju takozvano Kosovo kao nezavisnu i suverenu državu. Međutim, u praksi situacija je malo drugačija. Naime, jedan broj zemalja ove organizacije zaista nije priznao nezavisnost Kosova. Naprimer, jedna od najznačajnijih islamskih zemalja jeste upravo Iran. Iran nije priznao nezavisnost Kosova. Međutim, Iran ima problem sa Turkmenima i Kurdima. Takođe, Maroko, ali Maroko ima problem sa Zapadnom Saharom, Indonezija, koja ima problem sa Aćijom, eto, naprimer, i Alžir, koji ima problem sa Berberima. Priznavanje takozvanog Kosova od strane ovih i drugih država bi značilo pravo njihovim manjinama da se otcepe. Prema rezoluciji Organizacije islamske saradnje iz 2019. godine, kako su oni naveli, 38 od 57 država članica Organizacije islamske saradnje jeste priznalo nezavisnost takozvanog Kosova. Ovde možemo videti i sliku kada je Hašim Tači bio u poseti Džedi u Saudijskoj Arabiji, kada je posetio gospodina Isanoglua 2012. godine. Nakon ove posete usledila je i poseta gospodina Isanoglua takozvanom Kosovu. On je tad pričao u parlamentu takozvanog Kosova kako ova organizacija zaista konstantno pruža podršku takozvanom Kosovu u ostvarenju svoje nezavisnosti. Pored toga, takođe, delegacija takozvanog Kosova, predvođena Hašimom Tačijom, Ramošem Haradinajem, Pacolijem, lobira i u drugim organizacijama za priznavanje takozvanog Kosova kao nezavisne države, i tu pogotovo mislimo na Ujedinjene nacije, i tu takođe nalazi podršku organizacije islamske saradnje da lobira za takozvano Kosovo u Ujedinjenim nacijama kako bi ostvarila dalja bilateralna priznanja, ali isto tako kako bi podržala takozvano Kosovo i u međunarodnim organizacijama, Interpolu i u drugim, da kažem, institucijama i organizacijama. E sad, kako smo već naveli da na teritoriji Kosova i Metohije živi 95,6% muslimana, i kako smo rekli da je islam zaista onako značajan na takozvanom Kosovu, postavlja se sledeće, i to što, da kažem, uživa podršku najveće međunarodne reprezente islama, organizacije islamske saradnje, onda se postavlja sledeće pitanje. Da li takozvano Kosovo može da bude država članica organizacije islamske saradnje? Međutim, prema povelji organizacije islamske saradnje iz 2008. godine, definisano je naime ove članstvo, to jest definisano je ko može da bude, koje države mogu da budu članice ove organizacije. I tu imamo dva kriterijuma. Prvi kriterijum jeste da država članica treba da ima muslimansku većinu, a drugi kriterijum jeste da bude članica Ujedinjenih nacija. S obzirom da takozvano Kosovo nije država i nije članica Ujedinjenih nacija, ona ne može da bude ni država članica ove organizacije. Međutim, mi moramo reći da su postale određene inicijative takozvanog Kosova da stekne status države posmatrača unutar ove organizacije, ali do sada takozvano Kosovo sa svojom delegacijom jeste učestvovalo na određenim sastancima u organizaciji islamske saradnje, ali samo u statusu gosta. Ono što je takođe jako bitno jeste da istaknemo sledeći podatak, a to je da takozvanom Kosovu je podrška Zapada od ključne
od ključne važnosti i ona je, da kažem, presudna. Stoga, takozvano Kosovo jeste donelo i svoj, da kažem, ustav, prema kojem takozvano Kosovo predstavlja sekularnu državu koja ima tendenciju da uđe u Evropsku uniju, Ujedinjene nacije i NATO. Ali u suštini ovaj ustav je formiran baš u skladu sa tim kako bi se obezbedila podrška Zapada koja je presudna. Naime, kosovski Albanci, muslimani, se formalno predstavljaju takozvano Kosovo kao sekularnu državu sa evroatlantskom orijentacijom kako bi sačuvali podršku Zapada, a suštinski utiču na stvaranje muslimanske države u Evropi i teže da doprinesu jačanju islamske misije na svetu. Ono što je otežavajuća okolnost kada govorimo o podršci Zapada, takozvanom Kosovu, jeste upravo rastući islamski ekstremizam na Kosovu i Metohiji. Naime, čak i New York Times objavio članak u kojem se navodi da je takozvano Kosovo plodno tlo za razvoj islamskog ekstremizma. Isto tako, izveštaj State Departmenta govori o tome da preko 400 boraca je otišlo, Albanaca muslimana sa Kosova je otišla da se bori na strani islamske države u Siriji i Iraku. O tome vam pričaju moj kolega i prijatelj Milan Vukelić. On je napisao i jednu značajnu naučnu monografiju koja nosi naziv Kosovo i Metohija pod zastavom islamske države, pa eto možete detaljnije pročitati o tome u njegovoj studiji. Kako bismo razumeli na koji način kosovski Albanci stiču tu značajnu podršku Zapada, a isto tako uživaju pod stalnu i konstantnu podršku organizacije islamske saradnje koja predstavlja najznačajnijeg i najvećeg međunarodnog reprezenta islama. Mi ćemo danas na ovom predavanju vas upoznati sa konceptom, to jest institutom Takijaha, koji predstavlja ključ razumevanja. Naime, Albanci sa Kosova se služe institutom Takijaha, on se nalazi u islamu i označava prikrivanje. Zasniva se na Kuranu, na suri 16, ajetu 106, pčele, i glasi: onoga koji zanječe Allaha nakon što je u njega verovao, osim ako bude na to primoran, a srce mu ostane čvrsto u veri, čeka Allahova kazna. Profesor dr. Miroljub Jeftić ističe da se suština Takijaha sastoji u sledećem. Kada muslimani nisu u stanju da otvoreno pokažu svoje stvarne namere, zato što nemaju realne snage da te namere realizuju, ili kada procene da bi ih ispoljavanje stvarnih namera skupo koštalo, onda imaju pravo da odustanu od kuranskog načela o obavezi govorenja istine i mogu u tom slučaju da se služe obmanom. Ja bih polako, da kažem, privodila kraju. Naime, istakla bi da pitanje takozvanog Kosova jeste isključivo islamsko pitanje. To nalazimo na ovom predavanju ponajviše zbog toga što uviđamo podršku najvećeg međunarodnog reprezenta islama, organizacije islamske saradnje, takozvanom Kosovu. Takođe moramo naglasiti da čak Vatikan nije priznao takozvano Kosovo kao državu, jeli, i čak Vatikan nalazi i to da je pitanje Kosova i Metohije zaista pitanje sučeljavanja hrišćanskog i islamskog sveta. Naime, na Kosovu i Metohiji grade se stotine džamija, otvaraju se islamske škole, izučava se Kuran, dok se ruši hrišćanska baština, hrišćanske crkve, ruše se pravoslavna hrišćanska groblja. Znači, urušava se hrišćanska civilizacija. Od 1999. godine preko 250.000 Srba je proterano, više hiljada duša je ubijeno ili nestalo, među njima su i žrtve trgovinom organima. Čak je i američki pukovnik kojega je predsednik Sjedinjenih Država Donald Trump predložio da bude ambasador Sjedinjenih Država u Nemačkoj, izjavio sledeće: da su Amerikanci bili protiv pravoslavnih Srba hrišćana, a da su na vlast na Kosovu doveli islamiste narkodilere koji im nikada nisu i nikada im neće biti prijatelji. E sad, ja bih se vratila, da kažem, na početni teorijski okvir koji sam predstavila o transnacionalnim religijskim akterima i transnacionalnom religijskom društvu i na moje istraživačko pitanje.
ja bih odgovorila, a to je da organizacija islamske saradnje u nastojanju da oformi transnacionalno islamsko društvo, UMU, to je da je proširi, jeli, utiče na urušavanje suvereniteta i teritorijalnog integriteta Republike Srbije time što u svojim rezolucijama poziva svoje države članice da priznaju jednostrano proglašenu nezavisnost takozvanog Kosova i time utiče na širenje islamske misije na svetu. E sad, kako sam ja, evo, da kažem, vam sve ispričala o organizaciji islamske saradnje kao i o takozvanom Kosovu i podršci organizacije islamske saradnje takozvanom Kosovu, ja bi se sad samo osvrnula na još nešto. Naime, 4. septembra 2020. godine delegacije Republike Srbije i delegacije takozvanog Kosova bile su u poseti Vašingtonu s Sjedinjenim Državama i tada su potpisani određeni ekonomski sporazum. Ti ekonomski sporazumi su zaista bitni za našu Republiku Srbiju i bitni su za naš ekonomski razvoj i u mnogo čemu će da nam doprinesu ekonomski. Međutim, ja bi se iz ugla politikologije religije fokusirala na tačku koja je vezana za Izrael. Naime, tačka koja je vezana za Izrael može otvoriti neka nova pitanja. Republici Srbiji, to jest Republika Srbije je dogovorila da do jula 2021. godine otvori ambasadu, to jest premesti ambasadu svoju u Jerusalim. I mi moramo reći da jednostavno da je to osetljivo pitanje i treba biti oprezan oko toga s obzirom na rezolucije Ujedinjenih nacija o izraelsko-palestinskom sporu kao i o statusu grada Jerusalima koji je dalje, da kažem, nerešen i zbog toga su sve ambasade, da kažem, zbog toga se većina ambasada nalazi u Tel Avivu. Naravno, ovo je, da kažem, promenjeno kada su Sjedinjene Američke Države i Trumpova administracija, kada su priznale Jerusalim za glavni grad Izraela i premestile svoju ambasadu tamo. Stoga Republika Srbija, ukoliko učini taj postupak, ona bi bila treća država na svetu koja bi otvorila ambasadu u Jerusalimu i priznala Jerusalim za glavni grad Izraela, a prva, da kažem, evropska. Stoga, oko tog pitanja treba biti oprezan, da kažem, ponovo kažem, to je jako osetljivo pitanje, ali ono na što bi se ja asocirala jeste upravo tačka o Izraelu, a tiče se takozvanog Kosova. Naime, ukoliko Izrael prizna takozvano Kosovo i takozvano Kosovo prizna Izrael i ukoliko uspostave diplomatske odnose i ukoliko takozvano Kosovo otvori ambasadu u Jerusalimu kao glavnom gradu Izraela, onda će takozvano Kosovo da pogazi sve ono na čemu se zasniva organizacija islamske saradnje. A kao što smo već rekli, organizacija islamske saradnje je formirana u tom cilju, u tom najznačajnijem cilju da reši pitanje Palestine i statusa Jerusalima, tačnije Al-Kudsa, kako muslimani nazivaju Jerusalim. I isto tako cilj ove organizacije da izmesti sedište ove organizacije iz Džede u Al-Kuds, koji predstavlja treće sveto mesto Islama. Znači, takozvano Kosovo bi pogazilo sve ono na čemu se zasniva ova organizacija i naravno to bi otvorilo neka nova pitanja da li bi onda takozvano Kosovo i dalje uživalo podršku ove organizacije koja se bori za islamske interese na svetu. Ono što takođe možemo konstatovati ovde vezano za Vašingtonski sporazum jeste da ovde nalazimo pobedu Donalda Trumpa i američke administracije, znači Trumpove administracije, nakon potpisanog sporazuma između Izraela i Ujedinjenih Arapskih Emirata. Naime, hrišćanski evangelisti su jako bitno biračko telo u Sjedinjenim Američkim Državama. Oni veruju u drugi dolazak Isusa Hrista. I da bi drugi dolazak Isusa Hrista usledio, potrebno je, kako to hrišćanski evangelisti Sjedinjenih Američkih Država veruju, da se svi Jevreji vrate u svetu zemlju. Stoga je podrška Sjedinjenih Američkih Država Izraelu
konstantna i konstantna i neupitna. Znači, upravo kako vidimo, ovo je, da kažem, još jedna pobeda Donalda Trumpa, američke administracije i hrišćanskih evangelista koji vezuju napredak Sjedinjenih američkih država sa napretkom Izraela i pružaju im, da kažem, konstantnu podršku. Ja se nadam da vam je ovo predavanje bilo korisno i isto tako se nadam da sam vam na pravi način približila koliko religija je značajan faktor u savremenim međunarodnim odnosima i da se bez poznavanja politikologije religije ne mogu na pravi način razumeti savremeni politički procesi. Hvala vam puno na pažnji.